不足有情，不忘亵渎。Святи на нег указує, путуючи по вам свету. Святи на нег указує, бираш, стражиш, не престаєш, нур те нього. Доберу води, бираш, стражиш, не престаєш, нур те нього, доберу води. Іслам ти є, драгі брате, велико стабло живота твого. Грани добра од нега су, а плодови добра твоя. Іслам ти є, драгі брате, велко стабло живота твого. Грани добра од нега су, а плодови добра твоја. Бисмиллахиррахманиррахим. Evo, dragom Allahu hvala, pokrili su mi kuću i ozidali su mi sprat. To samo mogu zahvaliti sadaki dijaspori, njihovim članovima i svim braći i sestrama koji god ovo doniraju i ko je dao, ko nam je pomogao. Da je dragi Allah sviju nagradi. Ovo je nezaboravno jedan najveći trenutak u mom životu koji sam doživio. Da imam gdje djecu smjesta ako Bog da, inšala. Ništa mi draži u životu nije bilo kad sam vidio i ovaj krov. I sam se mogu tom narodu zahvaliti da je dragi Allah nagrad koji god pomogu i braći i sestrama i kogod pomaže. I da i dalje ako mogu, kogod može da pomognu onim još ko nema, ko još ima djecu svoju koja je bez krova. Ako ja ikad mognem u životu, bar ću nekad nešto pomoći. Ako ikad mogu, dragi mi Allah dani na faku, a da će ako Bog da, inšala. Šta ja znam. Ja nemam riječi stvarno više za ovo, sam se mogu svima zahvaliti. Evo mi je jedina želja bila u mom životu da se to uradi. I da imam taj krov nad glavom gdje sam prije živio, ovo je sada, elhamdulillah. Selam aleikum, nalazimo se u visokom mjesta Stuparići kod poroci Bešlija, Hamida i Kasibi sa našom akcijom koju smo imali zidanje i pokrivanje kuće. Evo, danas smo napokon uz Allahovu pomoć i naših članova koji su donirali, koji nas prati u svim našim akcijama, da je Allah dragi nagradi i da im deseterostruko više nego koliko oni daju. Završili, kao što možete vidjeti, kao što ćete vidjeti, završili smo uspješnu akciju, pokrili smo kuću. Nadam se da će se moći realizovati ostatak opremanja kuće. Esselamu alaikum, zahvaljujem se svom bratu Ekremu i njegovoj sadaki i ljudima koji su mi donirali ovo da uradim, da me malo prošire, da me sklone vlage, da im dragi Allah seba popiše i mojoj sveki Neđadi i njenom mužu i kogod je došao da me posjeti, da mu dragi Allah da sve najbolje, što je najbitnije, zdravlje. Šta sad, jesi sad vesel? Ti si već odabrao sebi sobicu, jel da? Da možeš gledaš kroz prozor. A jesmo, drago mi je. Puno mi je drago. Ma drago mi je što neću će spavati oblagi, već spavati na čistom i lijepo. Nadam se da će se uspjeti opremiti sve, pa da to tako i bude. Za Allahovu pomoć i dobre ljude, jel tako? Jeste. O mu'mini braća ste, vjeru svoju čuvajte, domovinu branite. Vjeru svoju čuvajte, domovinu branite. Svi dojedno krenite, luču vjere nosite. Nurom tamu razbite, Allaha veličajte. Svi dojedno krenite,
luču vjere nosite, nurom tamu razbite, Allaha veličajte. Allah, Allah, ja Allah, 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 ja Allah, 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 ja Allah, la ilaha illa Allah. Samo jedan Allah je, on nikad ne umire, za vjerne mu robove, džennet kuća vječna je, za vjerne mu robove, džennet kuća vječna je, svi do jedno krenite, luču vjere.